sinonim za proizvodnju i instalaciju visoko sofisticiranih uređaja za prečišćavanje otpadnih i oborinskih voda i vodovodnih sistema, Regeneracija DOO. Dobar dan, u Dnevniku objavljujemo. Uhapšen bivši direktor rudnika mrkog uglja Đurđevik, Adnan Šabić. Radilo se o javnim nabavkama goriva u većim količinama. Demobilisani borci ostaju i četvrtu noć ispred zgrade Vlade Federacije. Vlada Federacije, prijedlog za izglasavanje nepovjerenja, pokušaj opstrukcije. Oštre reakcije srpskih političara na krivični zakon koji predviđa zatvorske kazne za negiranje genocida. Moramo napraviti jedan široki konsenzus kada su u pitanju svi srpski glasovi, odnosno zaštita tog entitetskog glasa. Tragedija u Kini, eksplozija ispred vrtića, 7 poginulih, 59 ranjenih. Pripadnici SIPE uhapsili su bivšeg direktora rudnika mrtvog uglja Đurđevik, Adnana Šabića. On je osumnjičen da je putem javnih nabavki oštetio rudnik za oko 1.900.000 maraka. Na taj način je pribavio imovinsku korist od 750.000 maraka. Rudnik mrkog uglja Đurđevik raspisao je 2006. godine tender za nabavku nafte, a procijenjena vrijednost posla je bila nešto viša od 11 miliona maraka. Tadašnji direktor Adnan Šabić postigao je dogovor s kompanijom Junuzović Kopeks, koja je ponudila 13 miliona maraka. Iako je bila treće plasirani ponuđač, ovoj firmi je dodijeljen posao, čime je rudnik Đurđevik oštećen za oko 1,9 miliona maraka. Radilo se o javnim nabavkama goriva u većim količinama. Dakle, pri tome je rudnik oštećen, kao što sam pomenuo, za 1.900.000 i to tako što je na jednoj firmi pribavio jedan privilegovan položaj. Ovaj predmet je, nakon prijema krivične prijave, formiran krajem 2015. godine. Izuzeta je obimna materijalna dokumentacija iz rudnika koja je analizirana. TMUP TK ovom tužilaštvu dostavio izvještaj o počinjenom krivičnom dijelu protiv Šabića u februaru. Ono za što je osumnjičen Šabić je krivično dijelo zloupotreba položaja i ovlaštenja, a vezana je, dakle, dok je bio direktor 2006. godine u rudniku Đurđevik, da je donio odluku o javnim nabavkama u kojem je oštetio rudnik za ukupan iznos od oko 1.900.000 konvertibilnih maraka. Prema naredbi kantonalnog suda Tuzla izvršeni su pretresi u Šabićevoj porodičnoj kući u Živinicama, poslovnim prostorijama u rudniku Đurđevik i automobilu koji koristi. Oko stotinjak demobilisanih boraca i danas protestuje ispred zgrade federalne vlade. Već okupljenim borcima pridružila se i manja skupina iz Fojnice i Žepča. Zahtjevi su ostali isti, a dok se ne ispune, ne idu nigdje. Zelena površina na kojoj su smješteni demobilisani borci ispred federalne vlade postala je njeno predsoblje, tvrde oni. Unutra kažu neće jer nisu došli da pregovaraju. Slali su neke kurire tamo otud. Jednom su da postavili predsjednika demobilisani boraca Nija Zahorića. Međutim, njega mi svi poznajemo predobro i nije pošteno od njega da on nije još ni put istupio, kao ogradili su se od nas. Mi se ograđujemo od njih. Problem je, ističe Hasanović, što je većina boračkih udruženja okupljena oko resornog ministra i ne podržava borbu demobilisanih boraca. Njih je strah toga, je registra, objava registra, strah je tu preko 250.000 ima boraca lažnih uvedenih tamo ta prava, koji su ta njihovi glasači, tatini sinovi i tako dalje. Ipak od svojih zahtjeva ističu ne odustaju. Mi smo ubijeđeni da ćemo mi to sve dobiti. Moraju nas riješiti jer mi smo izabrali, mi plaćamo. Da borci dobro žive ne bi bili ovdje. To je pod broj jedan, a kako žive to samo oni znaju. To su heroji. Uopće kako su preživjeli ovi 22 godine poslije rata. Naši uvjeti se ispunit će se ili ovako ili onako. Naši uvjeti moraju biti ispunjeni. Mi ovdje ostajemo ovdje dok se ne ispune uslovi, pa tamo ovdje oni moraju prvo da nas pobiju. Podsjećamo, borci traže jedinstveni registar boraca i jedno boračko udruženje, te pravo na borački doplatak u iznosu minimalne penzije, odnosno 326 konvertibilnih maraka.
Prijedlog za izglasavanje nepovjerenja vladi federacije je pokušaj opstrukcije njenog rada, smatraju u vladi. Zahtjev za izglasavanje nepovjerenja uputili su zastupnici SDP-a i DF-a, nakon što su u parlamentu federacije odbijeni izvještaj o radu vlade i izvršenju budžeta. Ipak u vladi smatraju da su fokus njenog rada ekonomski napredak, bolji životni standard i socijalna jednakost svih građana. Kako je saopćeno, vlada se neće baviti sama sobom, nego nužnim reformama, zbog čega je parlamentu predloženo da odbije prijedlog za izglasavanje nepovjerenja entitetskoj vladi. Politička nestabilnost u zemlji uzrokovana međusobnim optužbama Izetbegovića i Dodika tjera strane investitore. Poručio je ovo predsjednik NDP-a Dragan Čavić tokom sjednice Skupštine RS-a. Inače, zastupnici su danas usvojili entitetski, a bilo je riječi i o Državnom krivičnom zakonu koji predviđa zatvorske kazne za negiranje genocida. Izmjene krivičnog zakona krajnje su neprihvatljive za sve političare iz manjeg BH entiteta. Ipak, vladajuća garnitura RS-a ističe kako je za postojanje ovakvog prijedloga kriv samo i isključivo Savez za promjene. Svaki zakon koji se ticao toga nam je dolazio i mi smo slali mišljenje odbora i u klub poslanika SDS-a i u klub poslanika SNSD-a. Toga nema otkako je Savez za promjene počeo da vodi bosansku politiku. Ne prvo bosansku, nego bosansku politiku i podilazi ciljevima veliko bošnjačkih faktora. Ja mislim da svaki ministar treba da ima toliko odgovornosti prema Republici Srpskoj, jer dolazi iz nje izabrani na području, dakle, Republike Srpske, da zna kako treba da se ponaša. Mislim da je skandalozno, mislim da je totalno ogolilo, po ko zna koji put, kakvi to odnosi vladaju na nivou Bosne i Hercegovine. Mi gore imamo ljude koji su spremni da se obračunavaju sa Republikom Srpskom. Iz SDS-a s druge strane mirni tonovi. Jasno je da takav zakon ne može da dobije podršku u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i vidim da postoji jedna opšta saglasnost da ovaj put moramo napraviti jedan široki konsenzus kada su u pitanju svi srpski glasovi. U jednom su iz manjeg BH entiteta ipak složni svi. Za negiranje genocida niko ih neće kažnjavati. Ja vidim to kao što vide i ostale srpske političke partije. Dakle, nisam primijetio da je i kod srpskih političkih partija saopštio da je to nešto što je dobro. Zakon neće biti usvojen. Prema svemu sudeći, izmjene krivičnog zakona kojim bi se pored ostalog kažnjavalo i negiranje genocida bit će nova nemoguća misija za BH parlamentarce. Jedni su za, drugi protiv, a treći se i dalje pitaju kako se ova tačka uopće i našla na dnevnom redu. A stranke ljevice utvrđuju plan zajedničkog djelovanja za naredne izbore. Delegacija SDP-a i DF-a održale su sastanak o modalitetima okupljanja lijevih i građanskih političkih opcija, nevladinih organizacija, intelektualaca i mladih. Glavni ciljevi zajedničkog djelovanja su očuvanje Bosne i Hercegovine, skidanje nacionalističkog koncepta vlasti te pružanje perspektive svim građanima naše zemlje. BH građani često glasaju za iste političke opcije i samo mali dio se opredjeljuje za kandidate na osnovu njihovih prethodnih rezultata. Pokazalo je ovo istraživanje koalicije pod lupom, koje je predstavljeno danas u Sarajevu. 2/3 ispitanika ne vjeruje da su izbori u našoj zemlji slobodni i pošteni. Istraživanje između ostalog pokazuje da građani često glasaju za iste političke partije i samo mali dio se opredjeljuje za kandidate na osnovu prethodnih rezultata. Iste političke partije iz godine u godinu podržava oko 193.000 ljudi zaposlenih u javnom sektoru, kao i 140.000 ljudi zaposlenih na dan izbora. Kada saberete ta dva broja i dobijete negdje od 250 do 300.000 građana koji su na neki način zarobljeni od strane sistema, jer su u nekom trenutku ili pristali na korupciju ili pristali na neku vrstu kompromisa sa svojim vrijednostima, zbog tog da bi imali egzistenciju uopšte u ovoj zemlji, jer je to čini se kao jedini način egzistencije, političke partije ih i danas drže u šaci, odnosno oni se osjećaju dužni da im to vraćaju na taj način što će im dati glas. Čak 53% ispitanika nije zainteresovano za politiku, a radi se uglavnom o ljudima sa nižim primanjima i obrazovnim nivom. 14% ispitanika nije moglo ponuditi odgovor na pitanje šta očekuju od eventualnih izmjena izbornog zakona. Među onima koji su odgovorili, na prvo mjesto se izdvaja uvođenje skenera za glasačke listiće ili providne glasačke kutije.
čemu su naročito skloni, odnosno osobito važnim smatraju mlađi stanovnici Bosne i Hercegovine starosti od 18 do 29 godina. Dalje slijedi, znači, uvođenje profesionalni nestranički birački odbora 14%, uvođenje obaveze poništenja izbora za biračka mjesta gdje se utvrdi nepravilnost 11%. Na televiziju, kao izvor informacija na osnovu kojeg donose odluku o povjerenju određenoj političkoj partiji, najviše se oslanjaju osobe starije od 50 godina. Mlađa populacija sa većim primanjima i višim stepenom obrazovanja, pored televizije, informacije crpi i sa interneta. Treba staviti naglasak i na nalaz da 17% ispitanika, odnosno gotovo jedna petina građana Bosne i Hercegovine, nikome ne vjeruju u izbornom procesu. Jedan od tih rezultata jeste da se smanjio broj izbornih sadržaja u okviru ukupnih medijskih sadržaja za 50%. Dakle, mediji više nisu zainteresirani, a sad smo vidjeli i ovdje da se građani ipak na druge načine informiraju u programima političkih partija i ovo je jedan novi izazov za medijsku zajednicu u Bosni i Hercegovini. Protiv prodaje glasova za novac ili neku drugu vrstu nagrade ili usluge je 90% ispitanih građana Bosne i Hercegovine. Balkan se suočava sa ozbiljnim izazovima i prijetnjama koji, ako budu zanemareni, mogu imati teške posljedice na Balkan, Europu i Sjedinjene Američke Države. Izjavio je ovo zamjenik pomoćnika američkog državnog sekretara Hoyt Yee tokom obraćanja vanjsko-političkom odboru Američkog senata. Nacionalistički lideri u RS-u pokušavaju iskoristiti slabe državne institucije da bi ojačali politiku podjela koja može dovesti do povratka nasilju, poručio je Yee, naglašavajući da Bosna i Hercegovina treba mnogo više političkih i ekonomskih reformi da bi prevaziđe ovu opasnu ranjivost. Nakon višemjesečnih nagađanja poznato je ko će biti novi premijer Srbije. Aktuelni predstavnik ove zemlje, Aleksandar Vučić, obznanio je da će pored njega Srbiju u narednom periodu voditi Ana Brnabić. Inače, ovo je prvi put u historiji da će srbijansku vladu voditi žena. Odluku nije bilo lako donijeti, kazao je Vučić, naglasivši da se vodio prije svega interesima Srbije. Predlažem Narodne skupštine Republike Srbije Anu Brnabić kao kandidata za predsjednika Vlade Republike Srbije. Smatram da Ana Brnabić posjeduje stručne i lične kvalitete za obavljanje funkcije predsjednika Vlade. Uveren sam da će radi vredno. Verujem da će pokazati poštovanje prema političkim strankama od kojih očekuje podršku i da će zajedno sa svim ostalim ministrima raditi na boljitku i napretku za našu Srbiju. Vučić smatra da buduća premijerka Ana Brnabić mora doprinijeti fiskalnoj stabilnosti, ekonomskom rastu, ali i smanjenju broja nezaposlenih osoba. To znači da je neophodno da sačuvamo punu disciplinu u trošenju novca, da istovremeno je došlo vreme posle teških reformi koje su donele veoma dobre rezultate, da građani Srbije bolje i više osete napredak koji smo ostvarili u prethodnom periodu, koji će se na najbolji način osetiti kako povećanjem plata u javnom sektoru, tako i penzija za naše najstarije koji su, čini mi se, najviše i doprineli uspjehu teških reformi. Ana Brnabić rođena je 1975. godine u Beogradu. Posjeduje master diplomu Univerziteta Hall iz Velike Britanije. Ima više od 10 godina rada sa međunarodnim organizacijama, stranim investitorima, lokalnim samoupravama i javnim sektorom u Srbiji. Bila je direktorica kompanije Continental Wind Srbija, a bila je angažirana i u raznim američkim konsultantskim firmama. Prva je žena na čelu srbijanske vlade. Najmanje 7 osoba je poginulo, a 66 ih je povrijeđeno, uključujući i djecu, u eksploziji u blizini dječijeg obdaništa u istočnoj Kini.
Jaka eksplozija odjeknula je rano jutros na ulazu u zgradu obdaništa. Prema pisanju medija, eksplodirala je plinska boca koja se nalazila u obližnjem restoranu. Za sada nije jasno da li je eksplozija izazvana namjerno ili se radi o nesretnom slučaju. Više detalja bit će poznato nakon istrage. I dalje raste broj žrtava u najvećem požaru koji je pogodio London. Trenutno je identifikovano 17 žrtava, a kako navodi londonska policija, taj broj bi mogao biti i veći. Vatrogasci i dalje pretražuju zgradu, iako nije u potpunosti sigurno za kretanje. Podsjetimo, u požaru je uništena gotovo cijela zgrada. Više od 200 vatrogasaca sa 40 vozila satima je pokušavalo staviti pod kontrolu vatrenu stihiju u Grenfell Toweru. Požar je gotovo u cjelini zahvatio visoku zgradu u londonskom predgrađu izgrađenu 1974. godine. Hitna služba navela je da su u srijedu u 5 bolnica prevezene 64 osobe, a 10 ih je samo otišlo po pomoć. Sa žalošću mogu potvrditi da je umrlo 17 ljudi. Strahujemo da će taj broj još rasti. Policija je obišla svaki od 24 sprata zgrade pretvorene u ruševinu, ali kako navode, nisu ni očekivali da će nakon onakvog požara pronaći preživjele. Mnogi spašeni stanari privremeno su smješteni u obližnju gimnastičku dvoranu gdje će boraviti dok se trenutno stanje ne riješi. Lokalna džamija prikuplja humanitarnu pomoć, a neki i dalje traže svoje najbliže. Još se potajno nadam da moj ujak leži bez svijesti spašen u nekoj bolnici, ali da ga još uvijek nisu uspjeli identifikovati. Očevici su kazali da su ljudi koji su bili zarobljeni na vrhu goruće zgrade zvali u pomoć i molili da se spase njihova djeca, a neki su i bacali djecu kroz prozor uz pozive da ih se spasi. Britanska premijerka suočena je sa brojnim optužbama da njena vlada nije donijela nove propise o protupožarnoj zaštiti zgrada. Kada se osigura mjesto i utvrdi uzrok požara, tada će biti provedena detaljna istraga. Ako postoje neke lekcije koje treba naučiti iz ovog, svakako će biti naučene. Nakon što je požar ugašen, tek treba početi prava istraga o tome zašto je požar buknuo i kako se tolikom brzinom proširio, s obzirom da je zgrada renovirana prošle godine. Grupa psihologa osposobljena je u okviru četverogodišnjeg projekta Preventiva da pomažu pripadnicima oružanih snaga Bosne i Hercegovine koji su učestvovali u mirovnim misijama. Radi se o bitnom segmentu u oblasti zaštite mentalnog zdravlja koji je našu zemlju približio europskim standardima. Projekat je okončan završnom konferencijom u Domu oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Najbolji dio i najveći uspjeh ovog projekta je upravo izgradnja sustava, a to je pak značilo zapošljavanje 6 psihologa u oružanim snagama Bosne i Hercegovine, koji sva ova sada prikupljena znanja kroz projekt trebaju primjenjivati. Jako je bitno da jednostavno pripadnici oružanih snaga imaju upravo zbog svojih poslova koje obavljaju, pogotovo odlaska i odvajanja od porodice, odlaska u misije i povratka i vraćanje, da se jednostavno poslije tih poslova koji su, da kažem, stresni za njih same, da jednostavno imaju gdje da se obrati. Željeznice Federacije danas su uvele u promet sezonski brzi putnički voz na relaciji Sarajevo-Čapljina-Sarajevo. Voz će iz glavnog BH grada polaziti svakog jutra u 7 sati. U 9 sati 30 minuta će dolaziti u Čapljinu gdje će ih čekati spremni autobusi ukoliko žele nastaviti put za Neum ili Makarsku autobusima. Cijena povratne karte vozom i autobusom na relaciji Sarajevo-Neum iznosi 33 marke i 30 feninga. U dnevniku toliko, hvala vam na povjerenju i doviđenja.